U okviru ove dvodnevne manifestacije danas je u Dučićevoj ulici upriličen svečani program te mini sajam, dječji karneval, kao i bogat kulturno-umjetnički program. Za zatvaranje ove manifestacije večeras od 21 čas najavljen je i koncert Dejana Petrovića Big Benda. U okviru dvodnevne manifestacije otvaranja ljetne turističke sezone grada Trebinja danas je u Dučićevoj ulici od 10 do 14 časova priređen svečan program. Program je obuhvatao promociju ponude gostujućih turističkih subjekata u okviru brendiranih promotivnih štandova uz video prezentacije destinacija. Mi vjerujemo da ćemo imati uspješnu ljetnu turističku sezonu. Grad Trebinje i turistička organizacija grada Trebinja organizuje manifestaciju svečano otvaranje ljetne turističke sezone koja će se održati danas u periodu od 10 do 14 časova. U sklopu manifestacije imat ćemo raznih sadržaja i dešavanja različitog karaktera. Sve je zamišljeno kao mini sajam, skup turističkih organizacija i subjekata iz regiona sa kojima Trebinje intenzivno sarađuje. Dakle, ovdje danas imamo 11 turističkih organizacija, dva nacionalna parka sa ciljem promocije njihove turističke ponude građanima Trebinja, ali i posjetiocima koje očekujemo danas ovog vikenda. Prema programu manifestacija koja se održava u ulici Jovana Dučića imat ćemo svečani program koji obuhvata promociju gostujućih turističkih organizacija u sklopu promotivnih brendiranih štandova. Imat ćemo raznovrstan kulturno-umjetnički program, dječji karneval, a u sklopu večernjeg programa imat ćemo koncert popularnog Dejan Petrović Big Benda sa početkom u 21:30. U sklopu prema programu manifestacije predviđeno je i predstavljanje nove ljetne promotivne kampanje turističke organizacije grada Trebinja koja nosi naziv Grad koji volite. Također u okviru današnje manifestacije pod Trebinjskim platanima upriličen je i bogat kulturno-umjetnički program, zabavni sadržaj, ali i dječji karneval za naše najmlađe sugrađane. Zaista, jedan srdačan doček u gradu Trebinju. Turistička organizacija Valjevo će danas ovdje u Dučićevoj ulici predstaviti svoje turističke potencijale, svoju gastronomiju, svoje pisce, znači svoje, da kažemo, manastire, Valjevske planine. Imamo i bogat kulturno-umjetnički program koji smo pripremili na Bini. Tu su naši umjetnici, kulturno-umjetničko društvo Izvor. Zatim tu je i muzička škola Živorad Grbić. I zaista ono što je bitno jeste da turistička organizacija je potpisala i protokol o saradnji sa turističkom organizacijom Trebinja i ova saradnja je neki znak da smo sve više i više razvijamo tu saradnju u smislu razmene turista kako u Valjevo, tako i Trebinje. Za kraj ove dvodnevne svečane manifestacije za večeras je najavljen i koncert popularnog Dejan Petrović Big Benda pod Trebinjskim platanima. Ovom prilikom pozivamo sve naše sugrađane, ali i Hercegovce da dođu u što većem broju na večerašnji spektakl.